Nakon novogodišnjih i božićnih praznika, vrlo bitno da istaknemo da će biti formirana jedna nova komisija, objektivnija, kompetentnija, koja će razmatrati zahteve četiri grupe udruženja koje će konkurisati za tih 45 miliona opredeljenih dinara iz budžeta grada. To su udruženje osoba sa invaliditetom, to su starije osobe, to su Romi i to su ovisnici. Ta komisija će biti formirana ponovo od vrlo kompetentnih ljudi i neće se dogoditi da jedan skandal koji se dogodio negde marta meseca kada je formirana prethodna komisija sa raspodelom sredstava, kada je lično morao gradonačelnik se uključi u novu raspodelu sredstava, što još jednom govori vrlo ozbiljan pristup Miloša Vučevića u rešavanju svih socijalnih problema na nivou grada.